Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite nedeljni pregled najvažnijih vesti. Moje ime je Emilija Muranji. Samo u prvih sat i po vremena sa teritorije Vojvodine stiglo je 500 naloga produktivnoj berzi za prodaju kukuruza Direkciji za robne rezerve po ceni od 18 dinara za kilogram. Poljoprivrednici sa severa Bačke u tom periodu su ponudili 2/3 od planirane kvote, od 3100 tona kukuruza. S obzirom da sa teritorije centralne i južne Srbije nije stigao niti jedan nalog, na berzi ne isključuju mogućnost preraspodele kvota u korist vojvođanskih regiona, od kojih su neki već za sat i po popunili tražene količine. Na produktnoj berzi u Novom Sadu kažu da vlada veliko interesovanje za otkup kukuruza za potrebe Republičke direkcije za robne rezerve. Za samo sat i po vremena poljoprivrednici sa severa Bačke ponudili su 2/3 od planirane kvote od 3100 tona kukuruza, dok su njihove kolege iz drugih reona u istom vremenskom periodu popunili svoje kvote. Realna je pretpostavka da kada se obrade podaci svih do kraja radnog vremena, dakle svi nalozi, a stiglo ih je nešto preko 500, ja ne isključujem mogućnost da se okruzi sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine popune svoje kvote možda već prvog dana trgovanja, ako ne svi, a ono većina okruga da već ispuni svoju kvotu. Kukuruz se otkupljuje po ceni od 18 dinara za kilogram sa PDV-om, što je više od tržišne cene koja trenutno iznosi 16,74 dinara sa PDV-om. Direkcija za robne rezerve plaćanje će izvršiti u roku od 7 dana od dana dostavljanja kompletne dokumentacije. Otkupljuje se na nivou cele Srbije 50.000 tona, a samo je u Subotici u ovoj berbi sa njiva skinuto preko 300.000 tona kukuruza. U Udruženju poljoprivrednika smatraju da ova mera neće dati značajnije rezultate. Žetva, berba, kukuruza je već završena, poljoprivrednici su kukuruz smestili u čardake, u silose i sve ono što bi trebalo sad da urade, znači da krune kukuruza iz čardaka da nose negde u skladišta robnih rezervi ili da iz silosa gde su lagerovali vade taj kukuruz i nose u neka druga skladišta, to sve košta, transportni troškovi, izvlačenje silosa, to je 1%, rastor 0,5%, analize 0,5%, znači automatski se gubi efekat koji je trebalo da se dobije. Kupovina merkantilnog kukuruza vrši se od fizičkih lica, nosilaca registrovanih poljoprivrednih gazdinstava i zemljoradničkih zadruga. Minimalna količina merkantilnog kukuruza koja se kupuje od jednog registrovanog poljoprivrednog porodičnog gazdinstva biće 10 tona, a maksimalna 100 tona, dok se od jedne zemljoradničke zadruge može otkupiti do 150 tona. Ovlašćeni skladištari kod kojih se kukuruz predaje jesu Peščara iz Subotice i Žitko iz Bačke Topole. U Austriji je održano međunarodno takmičenje u stvaralaštvu za decu. Naša sugrađanka, vaspitačica Nataša Vrapčević, koja radi u predškolskoj ustanovi Naša radost, obdaništu Sanda Marjanović, na prozivci dobila je specijalno priznanje i osvojila 70. mesto od 700 prijavljenih. Raditi sa decom je lepo, oni su uvek iskreni i nikada vas neće slagati. Njihov osmeh je najiskreniji i uvek su spremni da daju posljednju reč. Vaspitačica ustanovi Naša radost Nataša Vrapčević, zahvaljujući poslom koji se bavi, dobila je inspiraciju da učestvuje na međunarodnom stvaralaštvu za decu koje je održano u Austriji. Nataša je, zahvaljujući slikovnici koju je sama napravila i prevela, dobila priznanje, a to je nagrada za ceo njen trud i treba napomenuti da je jedina iz Srbije koja je učestvovala na ovom prestižnom festivalu za najmlađe. Vrlo dobro znam šta deca vole, šta deca osjećaju i kako će da prime neki određeni rad, određeno delo, određenu pesmu ili priču. Ovo je bilo takmičenje u Austriji, međunarodno takmičenje, na kojem se tražilo da bude određena tema priče. Znači, date su ključne reči, labud, leptir i da se obradi simbolika boja na način na koji će deca da razumiju o čemu se radi. Koliko je Nataša posvećena deci, govori podatak da je objavila dve knjige za decu, da piše i komponuje dečije pesmice. Kako sama kaže, inspiraciju je upravo pronašla radeći kao vaspitačica, jer na njihovu inicijativu i na podršku dece i svaki put se trudi da svoje znanje deci prikaže na drugačiji način. Moja prva knjiga je Brod mašte,
a druga knjiga je Čudesna planeta. I imam još mnogo toga napisanog, što nadam se jednog dana da će biti izdato. Kada napišem neku pesmu, kada vidim da se to deci dopada, ja se već tada osjećam srećna. U subotu je u kući zdravlja u Subotici izvršena operacija očiju, kakva do sada nije rađena na teritoriji Srbije, a prvi pacijent bio je Beograđanin Branko Dašić. Njemu je za samo nekoliko minuta skinuta dioptrija mrena, ali i astigmatizam uz pomoć specijalnih sočiva koje se naručuju posebno za svakog pacijenta iz Amerike. Operaciju je izvršio profesor dr. Nikica Gabrić uz stručnu pomoć doktorke Branke Ivošević, a prvoj operaciji je prisustvovao i direktor predstavništva Alcona za Srbiju i Crnu Goru Jugoslav Isaković, koji je dopremio ova specijalna sočiva. Branko Dašić ima 51 godinu i prema njegovim rečima punih 30 godina ima problema sa vidom. Pokušavao je da vid koriguje i sa sočevima i sa naočarima, ali mu se u posljednje vreme vid sve više pogoršavao. Za kuću zdravlja saznao je preko prijatelja i odlučio da za sva vremena reši pitanje lošeg vida. Možda mi još sveže, ali sigurno ono što mogu da pročitam pretpostavljam revoluciju u mom životu, nikad nisam vidio ovako dobro kao sad. I tek očekujem da svaki dan ću nešto novo da otkrijem, da imam drugi kvalitet života to. Onaj koji ima problema s dioptrijom, on može da razume kako izgleda kad nestanu problemi. Ovakve operacije tek su počele da se rade u svetu. Nakon samo nekoliko minuta bezbolne operacije, gde je pacijent sve vreme u svesnom stanju, sa očiju se uklanja dioptrija, mrena i astigmatizam. Operacija traje 10 do 15 minuta, ali je tajna u tome da vi morate stvoriti uvjete da bi mogli napraviti takvu operaciju. Prvo morate imati takvu dijagnostiku da možete izdijagnosticirati, drugo morate imati takvo znanje i vještinu da možete takvu operaciju napraviti i treće morate biti sigurni da ćete to dobro izvesti, jer ništa ne vrijedi ako pacijent ne bude zadovoljan. Ovo je naše veliko i prvo iskustvo u ovakvoj vrsti hirurgije i drago nam je da nam je i pacijent koji dolazi iz Beograda ukazao poverenje i da je odabrao baš nas da uradimo ovu operaciju i da je tako velika kompanija kao što je Alcon imao sluha i imali smo sa njima izuzetnu saradnju, izašli su na maksimalno u susret i u rekordnom roku nabavili ovo sočivo do kojeg se vrlo teško dolazi i da smo u saradnji sa klinikom Svjetlosti iz Zagreba i zahvaljujući izuzetnom prijateljstvu i dugogodišnjoj saradnji sa profesorom Gabrićem uspeli da za veoma kratko vreme realizujemo danas ovu operaciju. Sočiva koja su dopremljena iz Amerike putem najveće svetske kuće za oftalmologiju Alcona su multifokalna sočiva koja rešavaju problem vida na daljinu i blizinu. Alcona je inače specijalizovana za proizvodnju visokotehnoloških intraokularnih sočiva koja su po prvi put ugrađena pacijentu iz Srbije. Ono što je nama posebno zadovoljstvo to je da smo imali priliku ovdje u Subotici u klinici Perfect Vision da nađemo konkretne ljude koji su u prilici i u mogućnosti da ugrade takva sočiva, jer vrhunska tehnologija zahtjeva i vrhunske hirurge. Upravo iz tog razloga nama je kao velikoj svjetskoj kompaniji posebno zadovoljstvo što smo ovdje u Vojvodini i u Srbiji imali priliku da sarađujemo sa takvim hirurzima i da naši pacijenti imaju priliku da poslije Amerike i Zapadne Europe takva sočiva imaju priliku da budu ugrađena i našim pacijentima. Ako ovakve operacije u Srbiji uzmu maha, kao što i sam doktor kaže... Ljudi u Srbiji će progledati. Pacijent je nakon operacije odmah osjetio veliki napredak i uspeo da pročita neka slova koje je pre intervencije mogao da vidi samo sa naočarima. Konačan ishod, operacija uspela, doktor je zadovoljni, a pacijent progledao. Na Paliću je svečano otvorena vinarija Zvonko Bogdan. Predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić i pokrajinski sekretar za nauku i tehnološki razvoj profesor dr. Dragoslav Petrović otvorili su DOO vinariju Zvonko Bogdan kao 91. pogon novih tehnologija u pokrajini, koja je sufinansijer u investiciji. Investiciona vrednost programa iznosi preko 87,5 miliona dinara, a pokrajina je obezbedila 20 miliona.
Vinograd i vinarije Zvonko Bogdan se nalaze u blizini Paličkog i Ludaškog jezera i prostiru se na površini od 56 hektara, pri čemu je za sada zasađeno 17 hektara vinove loze. U vinariji je instalirana najsavremenija linija za proizvodnju vina iz Nemačke. I privredno, i poljoprivredno, i turistički, dakle ovaj projekat sa sobom nosi mnogo benefita, većina proizvoda će ići u izvoz, što znači da ćemo poboljšavati naš spoljnotrgovinski bilans, a treba naglasiti, ne treba toga da se stidimo, da je ovo najmodernija vinarija ne samo u našoj zemlji, nego u ovom delu Evrope. Realizacijom ovog pogona kroz direktno zapošljavanje kao i kroz različite vidove kooperacije angažovano je ukupno 110 radnika. Kapacitet vinarije je 300.000 litara vina godišnje. Objedinjavanje privatnog kapitala i državnog kapitala će i dalje biti formula koju će se pokrajinska vlada držati i koja je od interesa kako za lokalne sredine, tako za pokrajinu, tako i za državu Srbiju. Vinarija će da ima muzej. Vinogradi se prostiru na 26 hektara, a cilj je da u narednom periodu pod vinogradima bude 56 hektara. Ovdje imamo jedan spoj svega toga što je tradicija Vojvodine sa nemačkom tehnologijom, sa vrhunskom nemačkom tehnologijom, i siguran sam da će ovo biti jedan novi brend osim onoga što imamo za naše uši, a što se već više od pola veka zove Zvonko Bogdan, imat ćemo nešto i za naša druga čula. Meni je žao što moji roditelji, moj dida i moja majka nisu živi, da oni vide di sam ja sve dogura, i oni se nikad nisu nadali da će od mene biti čovjek, tako su mi rekli. A šalu na stranu, tako mi je mama rekla, i šalu na stranu, ali ovako je ispalo sasvim slučajno, i naravno da iza 40-50 godina jednog upornog i sigurnog rada, ako je urodilo ovim plodom za čitav grad, mene to posebno raduje i nemam više tu šta da vam kažem. Najveći deo proizvodnje se plasira na tržište Nemačke i drugih zemalja Evropske unije, u Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu, a manji deo u Srbiju. Planirani godišnji bruto prihod je 4 miliona evra. Skoro 900 preduzeća iz regiona Severa, Bačke i Potisja ispunilo je uslov za pokretanje automatskog stečaja, otkako je na snazi zakon o automatskom stečaju. Rečeno je za UEKO u Privrednom sudu u Subotici. Najveći broj tih preduzeća biva likvidirano, a u ovoj godini je samo u slučaju dva preduzeća usvojen plan reorganizacije, odnosno preduzeće je nastavilo da živi. Uslov za pokretanje automatskog stečaja će sljedeće godine biti još manji. Svako preduzeće koje je u blokadi duže od godinu dana rizikovaće automatski stečaj. U toku prošle godine Privredni sud u Subotici primio je 480 predmeta koji se odnose na automatski stečaj, od kojih je 466 rešeno. Radi se o preduzećima iz regiona Severne Bačke i Potisija koji su za to ispunili uslov, 3 godine neprekidne blokade računa. Ove godine uslov je bio oštri. Automatski stečaj je predložen za 417 preduzeća pošto su bila u blokadi duže od 2 godine. U malom broju slučajeva, 10-15%, poverioci su uplaćivali potrebna sredstva i pokretali stečaj koji je išao u pravcu bankrota, a u najmanjem broju slučajeva je usvojen plan reorganizacije, odnosno preduzeće nastavilo da živi, svega 2 predmeta, odnosno preduzeća. Najveći broj svih preduzeća, 90%, nakon predstečajnog postupka doživi odmah i zaključenje stečaja, odnosno likvidaciju i brisanje iz registra. Većina pravnih lica često i ne postoji, znači nisu brisani iz agencije, nema zaposlenih, nema sedište na nepostojećim adresama, su, kako mi to ovako zovemo u šali, mašna tašna preduzeće, tako da takve zaista treba ukloniti iz pravnog prometa. U regionalnoj privrednoj komori pretpostavljaju da je u regionu trenutno blokirano preko 1000 tekućih računa, čime neka od 4635 preduzeća, odnosno neki od 7000 preduzetnika, rizikuju automatski stečaj. Taj automatski stečaj je možda rješenje za to preduzeće, ali njegova dubioza će tek sada izazvati manifestaciju kod onoga kome on duguje. Jer jednostavno, da bi sada neko došao da naplati, on mora da čeka rezultat stečaja, pa stečajna masa, pa stečajni sudija, pa veće poverilaca i tako dalje. I dok sve to čeka, on isto tako može doći sada u tu situaciju ni kriv ni dužan.
ko je ispunio uslov za pokretanje automatskog stečaja, saznajemo od Narodne banke Srbije, i to na osnovu podataka koji se prikupljaju i objavljuju jednom mesečno. Brojka preduzeća koja odlaze u automatski stečaj će sljedeće godine biti još veća, pošto je zakonom utvrđeno da će se na pomenutoj listi Narodne banke naći svako preduzeće koje je u neprekidnoj blokadi duže od godinu dana. U toku je akcija Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Akciju realizuju Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Automoto savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila. U narednih 5 dana realizovat će se pojačana kontrola saobraćaja sa ciljem da vozači besplatno provere tehničku ispravnost vozila. Većina anketiranih vozača godišnje najmanje jednom nosi automobil na tehnički pregled. Akciju su ocenili kao dobru jer imaju priliku još jednom da provere ispravnost svojih vozila, ali sada besplatno. Pa svako 10.000 ide na tehnički, a prilike jedno 4 do 5 puta godišnje. Znači. To je dobro. I godišnjem jednom nosim auto na... A zbog čega je dobro? Dobro je što može isprobati čovjek da li auto valja. Pa 2 puta godišnje otprilike, ali podržavamo ovakvu akciju. Saobraćajna policija će vršiti pojačanu kontrolu vozila i vozača, posebno na putevima i ulicama u naseljenim mestima, i vozačima ukazivati na značaj ispravnosti vozila u saobraćaju. Tokom sprovođenja akcije, saobraćajna policija će obaveštavati građane na kojim tehničkim pregledima će se raditi besplatni tehnički pregled vozila i preporuku gde mogu da se eventualno uočene nepravilnosti otklone. Ove akcije u mnogo čemu poboljšavaju bezbednost saobraćaja, jer kad imate tehnički ispravno vozilo, vi ste onda jedan kompletan vozač u saobraćaju gdje imate svoju sigurnost, a imate i sigurnost svih ostalih učesnika u saobraćaju. Preventivna akcija traje do subote. Od ponedeljka saobraćajna policija će pojačano vršiti kontrolu tehničke ispravnosti vozila i ukoliko automobili nisu tehnički ispravni, sledi sankcionisanje prekršaja. U akciji pripadnika službe za borbu protiv organizovanog kriminala uhapšeno je 17 pripadnika kriminalne grupe koja je od jula do sredine novembra ove godine prokrijumčarila više stotina ilegalnih migranata u Mađarsku. Na čelu grupe, kako saznajemo, nalazi se Subotičanin, 42-godišnji Vlaško Vaci, zvani Purdes. Među uhapšenima nalaze se još 7 lica iz Subotice i Bajmoka. Kako piše list Alo, vođa krijumčara Vaci evidentiran je još 2001. godine u Beloj knjizi MUP-a kao član kriminalne grupe zvane Ledenski, koja švercuje ukradena vozila preko Mađarske, a osuđivan je i na 2 godine jer je 1998. pomogao ubicama rvačkog šampiona Bogdana Đorđića da pobegnu u Mađarsku. Blaško Vaci, Nebojša P., Stevan M., Daniel P., Dragan P., Joel P., Jovica K., Arpad O. i Ivan P. su zadržani zbog postojanja osnova sumnje da su kao organizovana kriminalna grupa u periodu od kraja jula do sredine novembra ove godine na teritoriji Republike Mađarske prokrijumčarili više stotina ilegalnih migranata, državljana Afganistana, Libije, Pakistana, Somalije, Tunisa, Sudana i drugih država afroazijskog područja, ostvarujući pri tome veliku imovinsku korist. Tokom pretresanja stanova i drugih prostorija na više od 20 adresa u Subotici, Beogradu, Pančevu, Loznici, Molu i Kanjiži, pronađeno je i privremeno oduzeto nekoliko automobila koji su korišćeni za krijumčarenje ljudi, više komada vatrenog oružja i municije, ručna bomba, oko 30 grama opojne droge kokain, veća količina novca i sredstva za komunikaciju. Organizovana kriminalna grupa delovala je na području Subotice i Loznice, odnosno Banje Koviljače. Znači, problem ilegalnih migranata, ne samo azilanata koji dolaze iz Srbije, nego ilegalnih migranata koji se procenjuje da ih u Grčkoj trenutno ima više od 100.000 i koji traže put i kanal da dođu do Evropske unije. Organizatori krijumčarenja su ilegalne migrante prebacivali na područje Mađarske u grupama od 18 do 50 ljudi, najčešće koristeći takozvani zeleni pojas u širim reonima mesta Bajmok, Banatsko, Aranđelovo, Rabe i Martonoš. Veći broj lica prokrijumčarenih na područje Mađarske zaustavila je mađarska policija na osnovu informacije službe za borbu protiv organizovanog kriminala, te na osnovu intenzivne saradnje između pomenute organizacije i Nacionalnog biroa za istrage Republike Mađarske
sprečavano krijumčarenje lica ka teritoriji Mađarske i Austrije. Ovo nije prva akcija, znači bilo je još ovakvih akcija, ali će ova akcija sigurno imati veliki odjek upravo u Savetu ministara unutrašnjih poslova Evropske unije, kojim sada predsedava poljski ministar, sa kojim se nedavno razgovarao, jer je ovo bila jedna od tema na poslednjim sastancima. Članovi ove organizovane kriminalne grupe krijumčarenjem ljudi zaradili su od 100.000 do 120.000 evra. Novac ostvaren kriminalnim aktivnostima, ulaganje u kupovinu skupocenih automobila i nepokretnosti. Cena za jednog migranta je rasla na 500 i potom 1.000 evra do zapadne Evrope. Gradonačelnik Subotice Saša Vučinić, gradonačelnik Sombora Nemanja Delić i predsjednik opštine Kanjiža Mihalj Njilaš potpisali su u Somboru memorandum o razumevanju sa USAID projektom održivog lokalnog razvoja radi planiranja i realizacije projekata lokalnog ekonomskog razvoja koji su od zajedničkog interesa i koristi. Memorandumom je predviđeno da dva grada i opština zajedno sa predstavnicima civilnog sektora zajednički planiraju, sprovedu i prate projekte ekonomskog razvoja. Ovo partnerstvo realizuje se u okviru petogodišnje USAID inicijative za održivi lokalni razvoj vredne 22 miliona dolara. Kanjiža, Sombor i Subotica pridružuju se poslovnom sektoru i organizacijama civilnog društva u okviru USAID-ovog projekta inicijative za održivi lokalni razvoj kako bi pospešili razvoj u regionu. Kako istaknuto prilikom potpisivanja ugovora, ova dva grada i opština su prepoznale mogućnost saradnje na nekoliko međuopštinskih inicijativa koje će uticati na život građana i prihode u njihovim zajednicama. Neke od njih se odnose na jačanje poljoprivredne proizvodnje, uticaj na njen razvoj, smanjenje migracija sa sela u gradove i razvoj ruralnih područja. Mislim da su ključne tri teme zapravo ono što je spomenuto u panel diskusiji. Jedno je privlačenje investicija između ostalog i u prehrambenoj industriji, drugo je razvoj infrastrukture u ovim opštinama i gradovima i treće je jedan zajednički aktivizam na zadržavanju mladih ljudi i u selima, a i u gradovima, jer moramo se suočiti sa posljedicom popisa, a to je da su zapravo formirana dva nova centra ka kojima gravitira sve veći broj ljudi, a to je Beograd i Novi Sad. Na nama je da zadržimo sopstveno stanovništvo, jer je stanovništvo jedan od osnovnih preduslova razvoja svakog grada i opštine. Partnerstvo između Kanjiže, Sombora i Subotice se organizuje u okviru petogodišnje USAID-ove inicijative za održivi lokalni razvoj vredne 22 miliona dolara. Cilj projekta je da podrži partnerstva između lokalnih vlasti, biznisa i organizacija civilnog društva kako bi se objedinila znanja i resursi opština i stvorili povoljni uslovi za investicije i ekonomski rast. Ovim projektom nameravamo da radimo na poboljšanju lokalnog razvoja, na unapređenju zaposlenja i poboljšanju lokalnih zajednica uopšte. Tako da se radujemo uspostavljanju saradnje i saradnji budućem radu kako sa opštinama i gradovima, tako i sa firmama i nevladnim organizacijama. Partnerstvo uspostavljeno u Somboru je peto međuopštinsko partnerstvo formirano u okviru ovog USAID-ovog projekta. Ukupno će biti formirano 12 partnerstava širom Srbije. Ostalih 8 biće formirano do kraja godine, a svako će biti sačinjeno od najmanje 3 opštine, odnosno grada, lokalnih kompanija i civilnog društva. Pripreme za doček nove godine u Subotici, bar kada je reč o organizatorima, odavno su već počele. Kao i svaki put u opticaju su kafići, restorani, sale, ali i organizovan je doček na trgu. Iako većina anketiranih Subotičana kaže da još uvek razmišlja gdje će provesti najluđu noć, neki od ugostitelja kažu da su im kapaciteti već do pola popunjeni. S obzirom na brz tempo života koji živimo u posljednjih godina, pitanje je gdje ćete za novu godinu i šale počinje da se postavlja već nakon dolaska sa letovanja. A onda krajem novembra i početkom decembra zaista počinje da se razmišlja o tome koja je opcija najbolja za proslavu dočeka nove godine. Rano mi je još da razmišljam o tome, znači nisam ništa odlučio. Ne znam gdje ću još, imam u opticaju više ponuda, tu negdje vjerovatno po gradu, pa vidjet ćemo. U zavisnosti od toga šta kafići nude, cene, vrste muzike, vidjet ćemo, razmislit ćemo pa ćemo se već za neku lokaciju u Subotici odlučiti svakako. Kućna žurka, bit će veselo.
Jedan od restorana koji nudi dobru zabavu za najluđu noć je Hotel Galerija. Proslava se organizuje u dve sale sa srpskom i mađarskom muzikom. Hrana će biti na bazi švedskog stola sa internacionalnim jelima, a piće se služi u neograničenim količinama. Cena dobrog provoda za ovo veče je 5000 dinara. Interesovanje je iznenađujuće veliko, s obzirom da svi znamo u kakvoj situaciji se nalazi cijela naša zemlja i šire, tako da interesovanje je zaista veliko i za smeštene kapacitete i za sam doček nove godine. Mi već imamo uveliko rezervisane grupe iz Slovenije i iz Beograda, pored individualnih rezervacija od naših sugrađana i okolnih mesta. Naravno, kao i svake godine u kafićima u centru grada, provod počinje već u prepodnevnim časovima. Oni koji možda više vole neku pošteniju varijantu, i ove godine će na trgu biti organizovan doček, ali pošto još uvek u pripremi čita program, detalje oko dočeka saznaćete tokom decembra. Studija izvodljivosti železničke pruge Segedin-Reske-Horgoš-Subotica-Bačalmaš-Baja pokazala je da je ova pruga rentabilna. Ako se iz evropskih fondova obezbede sredstva do 2019. na ovoj relaciji, će vozovi moći da idu brzinom do 160 km na čas, izjavili su predstavnici mađarskih i srpskih železnica u Subotici. Oni su danas zajedno sa predstavnicima Pokrajinskog sekretarijata za privredu i Evroregionalne razvojne agencije DKMT iz Segedina putovali na relaciji Subotica-Segedin i uverili se u potrebu modernizacije pruge, čiji je prvi korak bio upravo izrada pomenute studije u okviru IPA prekograničnog programa saradnje. Dva sata bila su potrebna da delegacija učesnika na prekograničnom projektu pređe put dugačak 40 km od Segedina do Subotice. Ta sporost na liniji koju dnevno pređe oko 70 putnika naterala je partnere, Pokrajinski sekretarijat za privredu, Evroregionalnu razvojnu agenciju DKMT iz Segedina, kao i povezane partnere Mađarske železnice i Železnice Srbije, da krenu u realizaciju ideje obnove pruge. Prvi korak je sprovođenje prekograničnog projekta, izrada detaljne studije izvodljivosti železničke pruge Segedin-Reske-Horgoš-Subotica-Bačalmaš-Baja. Studija je urađena i pokazuje koliko je potrebno uložiti u obnovu pruge i da li će ona biti rentabilna. Az eredmény az, hogy igen, tehát a befektetés messze menőkig megtérül ennek a vasútvonalnak a tényleges megépítése során. Úgyhogy amennyiben minden a tervek szerint alakul, és a MÁV, valamint a Szerb Vasútársaság szakmai támogatásán túl Európai Uniós forrást is sikerül szerezni a revitalizációra, akkor a tanulmányterv szerint 2019-ben a 160 km/h villamosított pályán lehet közlekedni a Szeged-Szabadka távolságon. Ova pruga postavljena je 1885. godine, a deo nje uništen 1955. i danas je u gorem stanju nego pre više od 100 godina. Njome je saobraćalo oko 6,5 miliona ljudi iz nekoliko rumunskih i mađarskih županija do autonomne pokrajine Vojvodine. Projekat predviđa revitalizaciju ove pruge kao i izgradnju nove od Subotice do Baje, ukupno 100 km. U tom pravcu Železnice Srbije su već krenule u nabavku novih dizel motornih vozova. Očekuje se nabavka 12 u narednih godinu dve, od kojih će neke kompozicije saobraćati do i od Subotice. U narednih 10 godina očekuje se modernizacija i sanacija jednog koloseka do Subotice na koridoru 10. Pored toga, železnice planiraju da u Subotici ulože 7 miliona evra u modernizaciju kapaciteta. Mi ćemo ovde raditi u toku 2012. u Subotici planira se investicija nekde oko 7 miliona eura, znači vezana za kompletno osiguranje stanice i stavljanje u funkciju veće opreme koje imamo. Imamo obezbeđen izvor finansiranja iz kredita EIB-a. Bitno je samo da se još definiše iznos sredstava neophodan za završetak mosta preko Velike Morave i onda ćemo usmeriti sredstva tako da ćemo krenuti sa tim ciklusom koji je vezan za uređenje granične stanice. Projekat se realizuje u okviru programa prekogranične saradnje IPA koji se finansira sredstvima iz Evropske unije uz sufinansiranje Pokrajinskog sekretarijata za privredu. Ukupan budžet projekta je 389.000 evra, a projekat se završava 30. novembra.
Narkomanija, bolest zavisnosti koja se posljednjih 10 godina raširila među omladinom, postaje ozbiljan problem i u svetu, ali i kod nas. Procenjuje se da u svetu oko 200 miliona ljudi je zavisno od neke droge. Ukoliko osoba i uspe da se izleči od ove bolesti zavisnosti, fizičke i psihičke posljedice su trajne. Lekari tvrde da uzroci narkomanije prate savremenu civilizaciju, odnosno sve veće nezadovoljstvo življenja. Predrag Vidakov prvi put je probao marihuanu još u osnovnoj školi. Vremenom Predrag je uzimao sve jače droge kako bi ponovio osjećaj zadovoljstva da bi u srednjoj školi već prešao na heroin. On kaže da nije ni bio svestan kakvo ga je zlo obuzelo dok mu heroin nije postao potrepština koju je svaki dan morao da konzumira kako bi normalno funkcionisao. Svaki dan po par puta se to mora uzimati jer bez tog se ne može živjeti, to zameni svako što kaže hleb i vodu zameni, znači bez tog se ne može živjeti i to onda postane moj ili bilo čiji život u stvari, ta droga. Prema rečima lekara, droge je oduvek bilo u svetu, ali nije bilo toliko rašireno među omladinom. Razlozi zbog kojih se mladi odlučuju na konzumiranje droge su više uzročni jer se nalaze u samoj ličnosti. Najveći uticaj jeste uticaj društvene sredine, pre svega porodice, ekonomske i političke situacije u zemlji i škole. Ukoliko osoba postane zavisna od droge, što je velika verovatnoća, i ukoliko uspeju da se izleče, posljedice su uglavnom uvek vidljive. Posljedice su i na psihičko zdravlje osobe i na fizičko zdravlje osobe i one se uvek svedu na jedno te isto. Dakle, različite droge počinju od nekog organa. Naprimjer, marihuana utiče ponajviše na mozak čovjeka, utiče na njegovu misaonu intelektualnu funkciju, ali ne samo na to, nego utiče i na sve ostale organe, na jetru, na srce i bitno je naglasiti da bez obzira na šta utiče određena supstanca, posljedica za zdravlje je razorna. Predrag je oko 2 godine na lečenju u humanitarno-terapijskoj zajednici za pomoć zavisnicima Hosana, gde se uspešno leči od, kako on i sam kaže, zla koje ga je snašlo. Mogu da poručim da se ne opravdavaju, tako reći, malim, da misle da su to u stvari ti počeci, mala stvari, da jednog dana vrlo moguće većina njih će završiti na tim, tako reći, teškim drogama. Zlo i ta droga ne biraju, znači koga će da zahvate i da dobro gledaju kako se ponašaju još u počecima, u ranoj mladosti, jer vrlo brzo to uzima svog maha i neće ih uopšte izostavljati. U Hosani boravi nešto više od 10 mladića koji su ovdje na odvikavanju od droge. Svakodnevni rad, disciplina, kao i pomoć psihologa i sveštenika omogućavaju ovim mladićima da se otarase ove opasne navike i da se nakon 3 godine vrate normalnom životu. Kongresni biro Srbije je Suboticu prepoznao kao moguću destinaciju za razvoj kongresnog turizma. Pored Beograda i Novog Sada, potencijal za razvoj kongresnog turizma imaju još Zlatibor i Kopaonik. U hotelu Galerija održana je prezentacija projekta Kongresnog biroa koji su zajednički realizovali Turistička organizacija grada Subotica i Kongresni biro Srbije uz podršku USAID-a. Prezentacija nosi naziv Meet in Subotica i hotelijerima i drugim zaposlenima u turizmu su predstavljene brošure sa ponudom Subotice i Palića. Cilj Kongresnog centra u Subotici je da ubedi posetioce da u našem gradu održe svoj skup. Štampane su 2 brošure o ponudi Subotice i Palića na srpskom i engleskom jeziku, a u planu je i na mađarskom. Kongresni biro Subotice postoji u okviru turističke organizacije. Mi smo uradili jednu analizu naših smeštenih kapaciteta, naših prostora za sastanke, svih naših dodatnih usluga koje pruža grad Subotica. Došli smo do zaključka da je zaista to nešto na čemu treba insistirati u našem gradu, jer more nemamo, planinu nemamo, dakle jezero u stanju kako jeste. Znači, mislimo da je u stvari kongresni turizam i poslovni turizam taj koji u suštini donosi i najviše novca, ali da je to nešto na čemu treba raditi u narednim godinama intenzivno kako bismo sustigli i Beograd i Novi Sad.
Kongresni biro se bavi poslovima koordinisanja ugostiteljskih objekata i institucija koje organizuju velike kongrese, posjeduju baze podataka velikih kongresa i u mnogome će da olakšaju rad hotelijerima na uspostavljanju saradnje i komunikacije. Kongresni biro Srbije osnovan je 2007. godine i tada je Srbija zauzimala od 69. do 72. mesta u svetu, a prošle godine 43. Mi već pri samom vrhu zajedno sa Rusijom i Hrvatskom smo u istom rangu, a pretekli smo Sloveniju, Estoniju, Rumuniju, Bugarsku, Slovačku, sve zemlje te smo prestigli na toj svetskoj IKA rang listi. Postoji međunarodna kongresna asocijacija koja se zove IKA, International Congress and Convention Association, i ona zapravo rangira destinacije po broju održanih kongresa koji su međunarodno priznati. Turistička organizacija grada Subotice prošle godine je pokrenula inicijativu za razvoj konkurentnosti i u saradnji sa Kongresnim birom Srbije počela da realizuje projekat uspostavljanje i razvijanje kongresnog sektora u Subotici. Izrađen je novi sajt na adresi www.meetinginsubotica.rs sa svim potrebnim podacima. Ove godine u Subotici je prijavljeno više od 80 slučajeva nasilja u porodici. Centru za socijalni rad prijavljena su 33 slučaja, dok je policija podnijela 46 prijava osnovnom sudu zbog krivičnog dela nasilja u porodici. Najizražajnije je i dalje fizičko nasilje, kao i ekonomsko, zbog koga žrtve se često odlučuju da ostaju uz nasilnika. Saopšteno je povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Policijska uprava u Subotici je u toku 2010. godine podnela 38 krivičnih prijava, a u 2011. 46 krivičnih prijava osnovnom tužilaštvu u Subotici za krivično delo nasilja u porodici, gde su oštećene u krivičnom delu bile žene. U osnovnom sudu u Subotici kažu da je ove godine pokrenuto 77 postupaka zbog krivičnog dela nasilja u porodici. Od toga 37 predmeta je rešeno i nasilnici su oglašeni krivi. U tri rešenja žrtva je odustala od tužbe. Kako nezvanično saznajemo, u Višem sudu ima jedan slučaj gdje je nasilnik ošišao žrtvu i predmet je u istražnom postupku. Za prvih 9 mjeseci u Centru za socijalni rad prijavljene su 33 žrtve porodičnog nasilja, 29 žena i 4 muškarca. Prijavljeno je i 6 slučajeva porodičnog nasilja nad decom. To su zapravo osobe, kao što sam već rekla, koje nemaju zaposlenja. Znači, one su ekonomski zavisne i na neki način nasilnici pribjegavaju još rigoroznijim merama kontrole. Znači, oni nemaju sredstava za osnovne potrebe, oni im ograničavaju kretanje i u tom smislu postaju potpuno zavisne od nasilnika. U Srbiji počinje kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, umorne od proganjanja, u okviru koje će Autonomni ženski centar, Rekonstrukcija ženski fond, umetničko-aktivistička grupa ACT Women i mreža Žene protiv nasilja zatražiti dopunu krivičnog zakona uvođenjem novog krivičnog dela proganjanje. U Centru za savjetovanje i podršku porodice kažu da se 1/3 žrtava odlučuje da potraži kod njih pomoć. Radimo na tome da shvate da mogu da izađu iz toga, prosto da imaju pravo da kažu ne, da imaju pravo da prestanu da trpe sve ono što su godinama trpele i da negde počnu da se bave više sobom, a ne nasilnikom. Zbog nasilja u porodici država godišnje iz budžeta potroši minimalno između 204,8 i 535,9 miliona dinara. Podaci su istraživanja Autonomnog ženskog centra. U minimalne troškove uključeni su izdaci zaposlenih u policiji, pravosuđu, sistemu socijalne i zdravstvene zaštite. Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama prvi put je ustanovljen 25. novembra 1981. godine u Bogoti, a na taj dan Ujedinjene nacije, vlade i humanitarne organizacije širom sveta pozivaju sve društvene aktere da se uključe u aktivnosti čiji je cilj da spreče nasilje nad ženama. Ministarstva financija i prosvete Srbije postigla su dogovor sa Stalnom konferencijom gradova i opština da lokalne uprave do kraja godine isplate jubilarne nagrade zaposlenima u prosveti za 2009., 2010. i 2011. godinu, izjavio je direktor vladine kancelarije za saradnju s medijima Milivoje Mihajlović.
Grad Subotica je među prvima počeo sa isplatom jubilarnih nagrada za 2011. godinu. Prema rečima pomoćnice gradonačelnika za obrazovanje Ljubice Kiselički, u sporazumu između zaposlenih u prosveti i ministarstva ključnu ulogu je odigrala stalna konferencija gradova i opština koja je bila njihov posrednik. Nakon što je Republika objavila da će sredstva biti prebačena na lokalnu samoupravu za isplatu jubilarnih nagrada za 2009. i 2010. godinu, lokalna samouprava počela je sa isplatom jubilarnih nagrada za 2011. godinu, što je po zakonu i njihova obaveza. Ja mogu da kažem da transferi idu, da mi imamo spiskove od škola koliko kojoj treba sredstava za određeni broj radnika koji stiču pravo za jubilarnu nagradu u 2011. i sredstva se isplaćuju. Ja imam informaciju i tu je već više od 50% škola sanirano, odnosno upućena su sredstva. U samostalnom sindikatu smatraju diskriminacijom to što je isplata jubilarnih nagrada počela od 2011. godine, a ne prvo za 2009. i 2010. Moje lično mišljenje o isplati jubilarnih nagrada za 2011. godinu jeste da je to potpuna diskriminacija ljudi koji su ostvarili pravo po osnovu rada i iz rada. Oni u 2011. u 2009. i 2010. godini. Znači, ljudi koji su u 2011. stekli pravo za jubilarnu nagradu dobit će je sada, a 2009. i 2010. ne. Znači, diskriminacija prava ostvarenog iz rada i po osnovu rada, zašto sam se ja borila lično da jednostavno tako nešto ne ide. U sindikatu više od ovoga nisu željeli da komentarišu, a detaljnije stavove izneće u ponedeljak. Novogodišnji vašar u centru grada ove zime biće organizovan na drugačiji način. Na novoj lokaciji sa novim dizajnom i pod novim imenom – Winterfest. Kreiran po ugledu na evropske novogodišnje vašare, planiran više godina, uz podršku grada i pokrajine, Winterfest će biti održan od početka decembra do početka januara, a na njemu ćete pronaći sve što vam je potrebno za novogodišnje praznike u domaćoj i lokalnoj produkciji, osim petardi. Novina u Winterfestu biće prodaja gurmanskih specijaliteta sa ovih područja koje će izložiti učesnici ranijih sajmova Ukusi tradicije. Tradicionalni novogodišnji vašar u Subotici više neće biti, kako se izrazio direktor javno-komunalnog preduzeća Subotičke pijace Bela Bodrogi, Buvljak u Malom. Pod novim imenom na novoj lokaciji sa novim dizajnom tezgi i po ugledu na mnogo veće gradove, od 5. decembra do 8. januara u Subotici će biti održan Winterfest. Na Malom Korzou od Neptuna do Office Shoes-a bit će poređane tipske kućice i tezge za koje će konkurisati potencijalni izlagači. Organizator sajma su Subotičke pijace, finansijski su ga pomogli grad Subotica i pokrajinski sekretarijat za privredu. Najvažnije je to da ovo sad neće biti kao što je do sada bilo sa oproštenjem, jedno presejenje Buvljaka u Malo u centru grada, nego bit će već začetak stvarno takvog božićno-novogodišnjeg vašara kakav treba da bude. Na Winterfestu mogu se predstaviti najnovije rukotvorine i dela narodne i primijenjenih umjetnosti koji se uklapaju u predstojeće praznike, zatim proizvodi retkih i starih zanata kao i zanatlija. Poseban deo Winterfesta biće predstavljanje domaćih ića i pića pod brendom Ukusi tradicije. Na osnovu pismenog predstavljanja sa fotografijama, stručni žiri će doneti odluke ko može učestvovati na vašaru. Proglašenje rezultata biće 1. decembra. Suorganizator Winterfesta je preduzeće za marketing PR. Nastojati da Winterfest kao jednu novu manifestaciju ustrojimo sa idejom da za nekoliko godina zaista bude u skladu sa onim što se može vidjeti u evropskim prestonicama. Dakle, da profilišemo izbor robe koja se nudi, da profilišemo usluge koje se nude, mislim pritom prvenstveno na gastronomsku ponudu, na ponudu koja je vezana za nešto što nam je sastavni deo kulture i tradicije. Winterfest donosi još jednu novinu. Prodaja petardi, odnosno pirotehničkih sredstava, će biti zabranjena na vašaru. Ja sam upravo vratio
ovaj ugovor koji treba potpišemo na doradu, gde će jasno stojati da organizator Subotičke pijace ne dozvoli iznajmljivanje tezge onima koji se bave trgovinom pirotehničkim sredstvima. Mislim da je ovakav koncept koji će sigurno i drugi gosti predstaviti detaljnije u svom sadržaju, nešto što će biti nova atrakcija, nešto što će biti zanimljivo za Subotičane. Pismeno predstavljanje sa fotografijama u subotičkim pijacama očekuju do 28. novembra 2011. na adresu JKP Subotičke pijace 24.000 Subotica Đure Đakovića 23/1 ili elektronskim putem na direkcija @supijace.co.rs. Cena zakupa će biti 20.000 dinara po kućici, a tezge 10.000 dinara, sve bez PDV-a. Bilo je to sve što smo pripremili za ovo izdanje nedeljnog pregleda najvažnijih vesti. Ostanite uz program U Eko televizije. Prijatno večer.